Došli su u novi svijet u potrazi za zlatom i slavom. Malena lopovska družina izmijenila je tijek povijesti Južne Amerike. Konkvistadori, vođeni pohlepom i ovlašteni od kralja, širili su Božju riječ. Jureći morem i kopnom, u svojoj su potrazi izazvali snažno carstvo i pokorili ga. Bilo je to carstvo Inka. No htjeli su više. Konkvistadori nisu imali namjeru stati dok ne uzmu legendarno blago. Indijanci su ga zvali krv boga sunca, no u stvari riječ je bila o dragocjenom zlatu. Sunca. Godine 1532. očajna banda španjolskih konkvistadora uputila se prema neucrtanim zemljama Južne Amerike. Njihov vođa, Francisco Pizarro, već je dva puta bio ondje. Mamile su ga priče o bogatstvu u zlatu. Regrutirao je 180 naoružanih vojnika i obećao im podjelu bogatstva koje nađu ili zapljene. Krenuli su iz Paname, a pristigli su u Tumbesu. Profesor José del Busto pažljivo je proučavao kronike konkvistadora. Bili su to plaćenici, neustrašivi i nemilosrdni u lovu na zlato i slavu. U to je vrijeme bilo mnogo emigranata iz Španjolske. Ljudi su bježali pred glađu i siromaštvom. Rat protiv Maora bio je gotov. Španjolska više nije trebala plaćenike. Njihov je moto bio služi Bogu i pritom se obogati. Pristali su u današnjem sjeverozapadnom Peru. Kako bi dobili dopuštenje za tu ekspediciju, kralju, Karlu V, obećali su većinu onoga što nađu. Mnogi su od njih već prije proputovali tisuće kilometara od Španjolske do Novog svijeta i pretrpjeli bolesti, ratove i teška vremena. Nadali su se da će na odredištu naći Eldorado, zemlju iz priča, zemlju nevjerojatno bogatu zlatom, koje bi im donijelo neslučajno bogatstvo. No Pizarro i njegovi ljudi nisu znali što se skriva u tom svijetu, u carstvu Inka. Inke su pratili svaki njihov pokret, no Španjolci toga nisu bili svjesni. Glasnici su neprestano donosili vijesti o agresoru koji se kretao brojnim cestama prema Andama i dalje, 16.000 km, sve do Kuska, rezidencije vrhovnoga kralja Atahualpe. U svetim se špiljama Atahualpa savjetovao s prorocima. Vođa Inka želio je saznati tko su bili ti stranci i što su htjeli. Jesu li bili prijetnja ili su im namjere bile sasvim drugačije? Pridržavajući se starog rituala, svećenik prosipa listove kakaovca, te iz njihova rasporeda pokušava pročitati budućnost. Prema legendi, svećenik je prorekao da će Atahualpa umrijeti od ruke agresora. No, Atahualpa je odlučio ne suprotstaviti se Španjolcima. Mislio je da ta šačica razbojnika ne predstavlja opasnost. A u ostalom, u samo nekoliko dana mogao je svladati i vojsku od nekoliko tisuća vojnika. Španjolce je na putu snašla velika vrućina i glad. Jedan od njih zapisao je: "Sunce tuče na naše ljude i tako su iscrpljeni da gotovo padaju u nesvijest. Koliko god pogled seže, samo pjesak i spaljene planine." Da se Španjolcima i činilo da su stigli u primitivan svijet, no ovdje su mnogo prije njihova dolaska cvjetale brojne napredne i vrlo razvijene civilizacije. 700 godina prije Inka, ovdje je vladalo kraljevstvo Mače ili Močika. Močikama je zlato bilo sveto.
Zlatari su u puhaljkama grijali malene peći u kojima su oblikovali i pročišćivali zlato. Bio je to oblik vjerskog rituala, poput Božje službe. Jednostavnim su oruđem stvarali nevjerojatna umjetnička djela. Vjerovali su da je zlato krv Boga Sunca, a njime su ukrašavali njegove hramove, kao i grobnice plemića. Samo je kralj smio nositi zlatne ukrase. Oni su bili dokaz njegova božanskog položaja. Indijanci i Europljani zlato nisu rabili u iste svrhe. Kod Indijanaca je zlato imalo svetu i vjersku svrhu. Ono nije bilo roba, a zasigurno nije bilo valuta. Poput Močika i Inke su vjerovali da će se njihov stvoritelj Bog jednom vratiti. Vratio bi se u zemlju izlazećeg sunca, bljede kože i s bradom. Zapravo, nalikovao bi na Franciska Pizara. Konkvistador Francisco Pizarro i njegova banda španjolskih vojnika na rub carstva Inka stigli su 1532. Privukao ih je današnji Peru. Tražili su blago o kojem su pričane priče, a kada su stigli u regiju, Tajuantinsuyo, nisu primijetili bogatstvo koje im je doslovce bilo pod nogama. Cuando Francisco Pizarro desembarca en Tumbes, Francisco Pizarro nije znao da je Tajuantinsuyo carstvo. Ni on, ni njegovi ljudi nisu znali za bogatstvo koje ondje bilo zakopano 500 godina prije Inka, iz vremena kulture Močika. Grob princa od Cipana jedan je takav primjer. Španjolci ga nisu primijetili. Inke su ga skrivali kako ne bi bio opljačkan. Nijedan grob u novome svijetu ne sadržava više zlata i srebra od močikanskih grobova u Cipanu. Danas arheolozi otkrivaju ono što su konkvistadori previdjeli, a čak se i danas bogatstva moraju brižno čuvati. Da bi izbjegli pljačkanje grobova, policajci patroliraju mjestima na kojima se vrše iskapanja. Početkom 1987. pljačkaši su provalili u jedan grob i odnijeli 11 vreća punih blaga. Arheolozi su stigli nakon nekoliko tjedana i osigurali nalazište. U grobnici se, čak i nakon što je opljačkana, imalo što vidjeti. U njoj su se nalazile nevjerojatne umjetnine. To su bile grobnice gospodara Sipana, močikanskih vladara koji su se kitili krvlju Boga Sunca. Nakon tog otkrića nalazište u sjeverozapadnom Peru gotovo je pod opsadom. Dr. Walter Alva vodi iskapanje. Bilo je pucnjeve, prijetnji i provala na dva nalazišta. Jedna je osoba ozlijeđena kada je policija počela pucati. Nikada nismo saznali tko je on. Nestao je. Hubo un herido que la policía disparó contra él y desapareció. Nunca supimos quién fue. Ipak, predmeti su nestajali. Jedan od najljepših predmeta iz grobnice, maska od iskovanog zlata i lazura, u privatnom je posjedu. Kolekcionar Enrique Polibianchi masku je stavio na peruansko crno tržište. Se dice que trafico. Ljudi kažu da sam preprodavač, švercer i pljačkaš zlata. Jedno je sigurno. Brinem se o tome da ova starinska umjetnička djela Inka ne napuste ovu zemlju. Tako ostaje u Peru, u ovoj jedinstvenoj zbirci. I iako je veći dio močikanskog bogatstva iz Sipana ukraden 1987. Francisco Pizarro i njegovi ljudi nisu ga našli kada su bili ondje 1532. Močikansko je carstvo nestalo davno prije, a njihovo je zlato skriveno od Španjolaca.
Konkvistadori su našli samo ruševine u kojima su se noću sklanjali. U svojoj potrazi za zlatom Španjolci su putovali mjesecima, mjestima tisućama kilometara daleko od kuće. Sada se pobudila sumnja. Utjehu su tražili u molitvama i pjesmama Blaženoj Djevici Mariji. Povratka nije bilo. Napustili su Španjolsku da izbjegnu siromaštvo i bili su spremni riskirati vlastite živote da bi u novome svijetu našli bogatstvo. Francisco Pizarro više se sviđao život pun pustolovina od života uzgajivača svinja, kojim je do tada živio. Na svojem su putu Španjolci pljačkali, no otkrili su i velik korijen koji su pekli na logorskoj vatri. Bio je to krumpir, najomiljenija hrana stanovnika Južne Amerike, tada još nepoznata u Europi. Tek su ga poslije konkvistadori i drugi osvajači donijeli sa sobom iz novoga svijeta. Pizarovi su ljudi nabasali na druga bogatstva. Zlatni idoli samo su nakratko utaživali njihovu pohlepu. Mislili su da su te drangulije tek početak, a njihove su nade jačale dok su sanjali o Eldoradu. Tamošnji vodiči obećali su im da će ih odvesti do još zlata, preko Anda, kroz svijet njihova kralja Atahualpe. Pizaro je postajao sve nestrpljiviji. Karlo V. dao mu je pravo da osvoji tu zemlju. No Pizarovi protivnici na španjolskom dvoru htjeli su da mu na prve znakove neuspjeha kralj ukine to pravo. Kako bi osigurao svoju nagradu, Pizaro je protiv Inka morao djelovati brzo i odlučno. Budići su ih vodili kroz visoke i naizgled nenaseljene planinske doline, a Inke su ušpionirali svaki njihov pokret. Jedni su drugima signalizirali da bi ti bijelci mogli biti bog Viracocha. Atahualpa, kralj, bio je zadovoljan što može čekati povoljan trenutak. Bio je veoma znatiželjan. Zanimalo ga je tko su stranci, a napola je vjerovao da su oni Viracocha. Mislio je da su došli odati počast. Kad su španjolski vojnici opljačkali grobove Inka, neki su od njih umrli na vrlo neobičan način. Unutar zapečaćenih grobnica stvaraju se vrlo toksični zapaljivi plinovi. Liječnik Marino Orlando Sanchez Macedo smatra da su pljačkaši umrli od posljedica tih plinova. Približite li se previše, udišete plin i on utječe na vaša pluća. Čovjek se osuši, požuti i zatim umre. Neki su pronašli način da zaobiđu problem plinova u grobnicama. Pijukom su načinili rupu kroz koju su plinovi izlazili. Zatim su zapalili vatru i održavali je uljanim svjetiljkama, a plinovi su samo nestajali. Nakon toga su se mogli poslužiti bogatstvom kada god su htjeli. Nakon višemjesečne hodnje, u studenome 1532. konkvistadori stižu na vrh Anda, na 5000 metara nadmorske visine. Jedan od Španjolaca zapisao je sljedeće. Bolno je udisati rijedak zrak. Danju ljudi opipavaju put konjima, na rubovima strmih litica, tako da se naša povorka vuče planinom poput ranjenog zmaja. Patnje koje prolazimo tako su teške da se samo nadamo da će uskoro završiti, ma kakva nas sudbina čekala. Nakon što su prešli 4000 km, Španjolci se približavaju uporištu Inka, Cajamarki. Kralj nije bio iznenađen njihovim dolaskom. Glasnici su ga obavještavali o tome kako su Španjolci napredovali. Kralj je bio strašno znatiželjan. Jesu li oni koji mu se približavaju ljudi ili Bog? Konkvistadori su nastavili i kad su stigli u središte zemlje Inka, shvatili su da se radi o naprednom narodu s potpuno razvijenim poljoprivrednim sustavom, bogatom kulturom i snažnom vojskom.
Zemlju Inka neće biti lako osvojiti. Stigavši u Cajamarku, Pizarro je znao da ne može iznenada napasti. Najbolje je ljude poslao u grad u izviđanje. Činilo se da je tvrđava napuštena. Zašto bi Inke napustili ovako uporište? Je li to bila zamka? Španjolci su se bojali zasjede. Dok su Pizarovi ljudi čekali i pitali se o zasjedi, Atahualpa se odmarao na obližnjem kupalištu sa svojom najdražom sestrom. Bio je uvjeren da njega, boga sunca, ta mala neobična skupina razbojnika ne može ugroziti. Pizarro se želio susresti s Atahualpom, poslao je izaslanike. Atahualpa i njegov dvor dostojanstveno su i hladno dočekali Španjolce, koji su bili impresionirani predstavom. Jedan je zapisao, u njihovom i čvrstom pogledu plamtila opasna vatra. Inke nikada prije nisu vidjeli konja, a Španjolci nisu silazili, ne bili ih tako uplašeni. Podbadali su konje da se propinju, čime su namiravali preplašiti Inke. Atahualpa se nije ni trznuo. Umjesto toga, nazdravio je u zdravlje Španjolaca lubanjom pogubljenog zatvorenika. Strancima su ponuđene zlatne šalice, no nevoljko su pili. Atahualpa je najavio da će sutradan doći u posjet Pizarru u Cajamarku. Kako je padala noć, logorske vatre moćnih Inka osvijetlile su brdašca oko grada. Pizarro je znao da njegova vojska nema mnogo izgleda u klasičnoj borbi s tako velikom silom. Njegovi su izviđači izbrojili barem 30.000 ratnika Inka. U noći 16. studenog 1532. Španjolci su se, kako su mnogi od njih mislili, posljednji put zajedno pomolili. Svjedočanstvo kaže, nad ljudima se poput crnoga plašta nadvio strah. Sada svi vide kako je ova ekspedicija bila luda. Svi znaju da nas samo čudo može spasiti. A dobar se dio ljudi pita, misli li nebo da su vrijedni čuda? U zoru, Pizarro ljudima poručuje da se spreme na borbu. No smrt je bila izglednija od pobjede. Sakrili su se oko ruba dvorišta i čekali. Prošli su sati, a od kralja ni traga, ni glasa. Inke su se iznenada pojavili na okolnim brdima. Bilo ih je na tisuće. I bili su tako sigurni u svoju nadmoćnost da su došli nenaoružani. Španjolci su postajali nemitni, no mogli su samo čekati. Tada je nevjerojatnim spektaklom uveden sam vrh društva Inka. Povorka je ušla u dvorište. Stotine slugu mele su tlo pred kraljem. S mnogo pompe i razmetanja, kralj Inka probio se u grad, okružen plemstvom koje ga je nosilo na raskošnom zlatnom prijestolju. Konkvistadori su pred tom predstavom bogatstva i moći osjetili strahopoštovanje. Atahualpa je vjerovao da će njegov izgled, nalik na Boga, izazvati poštovanje. U Cajamarki se spremao susret dvaju sasvim različitih svjetova. Pizarov kapelan prišao je kralju noseći raspelu i Bibliju.
Zahtijevao je od Atahualpe da se odrekne svojih poganskih vjerovanja i prihvati krštenje i španjolsku krunu. Predao mu je Bibliju, no pisana riječ Inkama nije ništa značila. Atahualpa ju je pregledao, nije naišao na čaroliju i knjiga nije imala nikakvu vrijednost. Bacio ju je na tlo. Španjolci su to shvatili kao bogohuljenje i Pizarro je naredio napad na nenaoružane ratnike. Jedan od vojnika napisao je: "Sada naše postrojbe sa svih strana napadaju bespomoćni Indijanci. Vičući ih režu na komadiće mačevima, kao da režu kruh. Bio je to zvjerski napad. Osjećao se miris krvi i smrti." Golema vojska Inka bila je zatečena okrutnim napadom. Bog sunca srušen je na tlo. Pizarro ga je uhitio. Znao je da ako Atahualpu drži na životu, cijelo carstvo drži u šaci. Svojim je ljudima rekao, svi koji cijene vlastiti život ne smiju dirati Inke. U borbama Inka postoji jedan važan, gotovo čaroban trenutak. Kada poglavica padne, bitka je izgubljena, a kada se to dogodi, zavlada panika i kaos. Reina el desgobierno. Carstvo Inka uzdrmano je iz temelja. Pizarro je jednim potezom uhvatio kralja, no čak su i bez svoga vođe neki od ratnika Inka nastavili otpor, kako god su mogli. Zlatno carstvo Inka bilo je golemo, protezalo se na 3200 km od današnje Kolumbije do Čilea, a u njemu je živjelo 12 milijuna ljudi. Ti su ljudi razvili modernu i vrlo uspješnu poljoprivredu, napredniju od one u Španjolskoj. U carstvu Inka nitko nikada nije bio gladan, jer obilne su žetve osiguravale velike zalihe hrane. Da to nije bio Eldorado, lako se moglo raditi o rajskome vrtu. Noza Atahualpu se pretvorio u pakao. Zatvoren je u tamnicu Svete kule u Kahamarki. Strogo je čuvan, no Pizarro mu je dao malo slobode. S njim su bile njegove tri žene i mogao je nastaviti voditi državu. Brojao je kipus, niti s čvorovima i tako imao uvid u narod i porez. Želio je biti siguran da u njegovom kraljevstvu vlada red i mir. Mir se nakratko i činio mogućim. Španjolski su se vojnici umorili u bitkama i pohodima, te su se planirali skrasiti. No, nešto im je nedostajalo. Unatoč pobjedi, konkvistadori nisu vidjeli mnogo od bogatstva po koje su došli. Zlata. Pobjedili su Inke u brzom pohodu 1532. Nakon što je zarobio kralja Inka, Pizarro je mislio da mu pripada zemlja koju je osvojio i sve ono što se u njoj nalazi. Francisco Pizarro obtuvo por la capitulación de Toledo un territorio. Mir u Toledu Francisco Pizarro dao je golem teritorij. Taj teritorij nije uključivao samo grad Cusco, nego i Machu Picchu. Inke su pokušali od Španjolaca sakriti sve što su mogli. Jedna je tajna, 400 godina čuvana od pridošlica, grad Machu Picchu.
Sigurni u to da Inke od njih skrivaju golemo bogatstvo, Španjolci su postali sumnjičavi. No između Pizara i Atahualpe razvila se veza. Nepismeni je Španjolac svom taocu dopustio da nauči čitati i pisati. Atahualpa je bio pod kontrolom Španjolaca, no osjećao je da im je potreban. Znao je gdje Inke skrivaju svoje zlato. Natuknuo im je ponešto i otkrio manja skrovišta, no Španjolci su htjeli više. Pizarro i njegovi ljudi uputili su se u potragu carstvom ne bi li pronašli zlato. U jednoj ekspediciji u blizini Kuska naišli su na goleme zidove gigantske tvrđave Sacsayhuaman. Ovdje, kao i u drugim dijelovima carstva, manje skupine Inka borile su se protiv Španjolaca. I danas nam je nepoznato kako je tvrđava sagrađena. Najbliži kamenolom udaljen je 45 km, a mnogi kameni blokovi visoki su 5 metara i teže 120 tona. Španjolci su bili zapanjeni vještinom gradnje. Golemi blokovi savršeno su prijanjali jedan od drugi. No konkvistadori su prevladali sve zapreke kako bi došli ovako daleko i nisu bili zadovoljni ničim osim potpunom pobjedom. Pojurili su na tvrđavu i osvojili je. Tijekom idućih godina cijelo je carstvo Inka potpalo pod španjolsku zastavu. Prodirali su sve dublje u Ande, zahvaljujući odličnim cestama koje su Inke izgradili. Što su dulje tražili zlato, to su više postajali očajni i divni. Mučenje je postalo njihovo uobičajeno oružje. Jedan je indijanski umjetnik zabilježio okrutnost Španjolaca. Ovi crteži jedni su od rijetkih autentičnih opisa zločina koje su Španjolci počinili. Pohlepa i želja da preobrate Indijance dosegnula je vrhunac. Vijesti su stigle i do španjolskog kralja, koji je objavio prestanak misije, no njegovu su naredbu mnogi ignorirali. Indijanci su postupno prihvatili vjeru Španjolaca, no jednim je dijelom to postala i njihova vjera. Zlato, koje je Inkama bilo sveto, izrađeno je u tanke listiće. Danas obrtnici tim vrijednim metalom oblažu Marijin kipić, baš onako kako su nekada davno zlatari u doba Inka pozlačivali svoje idole. Elementi obiju vjera simbolično se spajaju. Princ Inka s Raspelom, spoj dviju kultura. Hubo desde un primer momento... Španjolci su od početka htjeli stvoriti španjolsku državu i indijansku državu. Španjolska je država simbolizirala zapadni svijet, a indijanska država osvojeni svijet. Danas su se ta dva svijeta spojila. Kao mestik mislim da mogu govoriti o tome. Imam i španjolske i indijanske krvi. Danas je to spajanje dviju kultura vidljivo u Kusku. Prije 700 godina Kusko je bio središte svijeta Inka. Golemi kameni zidovi palača danas podupiru katoličke crkve. Tragovi prošlosti uklopljeni u sadašnjost. Godine 1532. španjolska potraga za bogatstvom usredotočila se na vladara Inka, na Atahualpu. Pizarovi su se ljudi osjećali prevarenima i predbacivali su mu u prijateljstvo s kraljem Inka. Pizarro je svog taoca naučio igrati društvene igre. No dvojica su se muškaraca borila u mnogo opasnijoj borbi. Pažljivo su promatrali jedan drugoga
svjesni činjenice da se u toj igri radi o ravnoteži. Pizarro je vršio pritisak ne bi li saznao gdje Inke kriju blago. Atahualpa mu je želio udobrovoljiti, no znao je da ako mu nešto i otkrije, više mu neće biti od koristi. Slagao se s Pizarrom, jer je on postavljao pravila i mogao učiniti posljednji, odlučujući potez. Kažu da su Atahualpa i Pizarro bili ovisni jedan o drugome. To je istina. Atahualpa je želio živjeti i pridobiti svoju slobodu. Pizarro je želio zlato i nadao se da će steći slavu. Čini se da su njihovi interesi potpuno različiti, no ako bolje promislimo, shvaćamo da su iskorištavali jedan drugoga. Kako bi stvorio jaču vezu, Atahualpa je Pizarro ponudio da se oženi njegovom najdražom sestrom. Pizarro je dao krstiti i nadjunuo joj ime Ines. Bila mu je ljubavnica, no nikada je nije uzeo za suprugu. Konkvistadori su voljeli samo jedno, zlato. Njihova potraga za znamenitim Eldoradom Španjolce je odvela u nepoznate i neprijateljske zemlje. Putili su se daleko na jug, u uzaludne ekspedicije. Naišli su na pustinje i slane nizine, gdje nije uspijevalo mnogo. Neobična stvorenja, plamenci, jedine su životinje koje mogu živjeti u ovako teškim uvjetima. Žeć i teški životni uvjeti pratili su svaki korak konkvistadora. Sanjali su o zlatu, a nisu ga našli. Potraga ih vodi tisućama kilometara na sjever i istok, duboko u amazonsku prašumu. Teška oprema koja ih je prije štitila od Inka ratnika, sada im je na teret. Omamile su i bolesti i vrućina. Tisuće su se razboljele ili se vratile natrag, a neki su nestali u prašu. Indijanski vodiči tvrdili su da su svojim očima vidjeli Eldorado. Jesu li se samo umiljavali konkvistadorima ili su igrali na kartu njihove pohlepe? Naposljetku je jedna španjolska ekspedicija krenula niz Amazonu i na cijelom putu nisu našli ni trunku zlata. Njihove nade da će pronaći Eldorado počele su bljedjeti. Svoju rastuću frustraciju okrenuli su prema Atahualpi. Pizarro ga je optužio da namjerno skriva blago. Neumorno ga je proganjao, a naposljetku mu zaprijetio smrću. Inka više nije imao izbora. Sluga je preveo njegovu očajničku molbu. U zamjenu za svoj život i slobodu, Atahualpa će zlatom napuniti prostoriju od 50 četvornih metara. Pizarro je odmah pristao na nagodbu. Posljednji put otkriven je apsolutni autoritet vladara Inka. Pozvao je svoje podanike sa svih strana kraljevstva, a oni su donosili zlato da plate za kraljev život. Beskonačne kolone ljama nosile su zlato u Cajamarcu. Indijanci su radili 3 mjeseca kako bi sakupili zlatne idole i vreće pune dragocjenog metala. I danas nam ostaje tajna gdje su skrivali toliko zlato. Pod budnim okom španjolskih vojnika,
Otkupnina je skupljena na golemu svjetlucajuću hrpu. Bio je to najveći plijen ikada opljačkan u novome svijetu. Španjolci su vodili računa u blagu. Samo Pizarro dio od nekadašnjih uzgajivača svinja učinio je bogataša. No prije nego što je zbrojena konačna vrijednost, počele su svađe oko toga kako podijeliti bogatstvo. Zaslijepljeni zlatom, konkvistadori su se počeli pitati mogu li se dočepati još nekog bogatstva Inka. Uzmemo li u obzir bogatstva Perua, moramo imati na umu i bogatstva koja nisu otkrivena. Čvrsto vjerujem da ona postoje. Do sada su otkrića bila slučajna, a ne plod znanstvenih iskapanja. U ovoj zemlji i dalje postoji bezbroj bogatih grobnica koje nisu iskopane, a zasigurno su prepune zlata. Peruanske novine i dalje donose naslove o nelegalnim potragama za blago. U blizini Kuska, 2001. godine, lopovi, koji su se predstavljali kao arheolozi, provalili su u špilje tražeći zlato Inka. No otirani su prije nego što su išta ukrali. Diljem zemlje, djeca su ta koja otkrivaju skrivene ulaze u temeljima građevine Inka. Vijesti se brzo pročuju, a lovci na zlato pljačkaju što god nađu. Kako bi išta otkrili, arheolozi moraju biti brzi. Istraživanje bilo koje špilje vrlo je opasno. Zidovi stari 17.000 godina lako se mogu urušiti. Duboke raspukline priječe put i samo jedan krivi korak može biti koban. Istraživači su našli samo nekoliko kosti ljame, možda ostatke žrtvovanja. Lovci na blago bili su ovdje i otišli. Ta je priča i više nego poznata doktoru Walteru Alvi. To je možda i najneobičniji dio arheologije. Ta brzina kojom krijumčari i trgovci na crnome tržištu napadaju. Svi bi trebali biti svjesni toga. Sipanova je grobnica opljačkana u veljači. Za manje od tjedan dana ukradeni su se predmeti prodavali u Limi. Mnogi od tih predmeta već su odneseni izvan zemlje, u Sjevernu Ameriku i Europu. Krađa, ucjena, laži i intrige. Čini se da ostavština konkvistadora nije ništa drugo doli trajna pohlepa za zlatu Inka. Atahualpu je uništilo bogatstvo njegove zemlje. Nadao se da će zlatom otkupiti vlastiti život, no Pizarro nije održao svoje obećanje. Kralj mu više nije bio potreban, te je izmislio razne optužbe. Poligamija, urota i štovanje lažnih idola. Pizarro ga je osudio na smrt. Atahualpa je bio osuđen na smrt, jer su tvrdili da je protiv Španjolaca pokrenuo golemu vojsku, što je neistina. Pizarro, koji je jedva znao pisati, potpisao je nalog za smrtnu kaznu. Ostaje pitanje zašto je to učinio.
Možda su ga njegovi ljudi natjerali da osudi Atahualpu. Pizarro je pod pritiskom pristaša svoga indijanskog prijatelja osudio na smrt. U noći 26. srpnja 1533. Atahualpa je odvučen iz tamnice u Kahamarki. Dali su mu posljednji izbor. Ili će ga spaliti živoga, ili će se obratiti na kršćanstvo i biti zadavljen. Atahualpa je odabrao davljenje. Dok ga je svećenik krstio, nadjenuši mu ime Francisco, oko vrata mu je stavljena omča. Jedan je svjedok zapisao: Atahualpa je, daveći se, preklinjao Pizara da se pobrine za njegove žene i djecu. Francisco Pizarro mu je kroz plač obećao da hoće. Kuža je polako zatezana. Jedan od najmoćnijih vladara na svijetu umro je od ruke hrpice plaćenika. S posljednjim dahom kralja Atahualpe, carstvo Inka prestalo je postojati. Te noći tisuća Atahualpinih podanika počinilo samoubojstvo, nadajući se da će ih njihov gospodar odvesti u drugi svijet, u kuću sunca. Španjolski konkvistadori u svojim su rukama imali zlato Inka. Njihov vođa Francisco Pizarro naredio je da se veći dio zlata rastali. Indijanski zlatari obavili su taj posao. Pretvarali su umjetnička djela u ingote, odnosno komade rastavljenoga zlata kojima se moglo trgovati. Peći su neprekidno gorile 34 dana. No, nepoznavajući metalurgiju, Španjolci nisu znali da je veći dio blaga koje su opljačkali legura. Rastavljenog zlata koje su poslali u Španjolsku sadržavali su visok postotak željeza i bakra i vrijedili su mnogo manje od zlata. Ni podjela plijena nije zadovoljila pohlepu konkvistadora. Vođeni zavisti i inatom borili su se kao lavovi. Nakon što su pobijedili Inke, počeli su se boriti međusobno, a napadali su čak i svoga vođu. Francisco Pizarro stekao je brojne neprijatelje na svom putu do pobjede. Na njega je navalilo 12 ubojica. Borio se do samoga kraja, a njegove su posljednje riječi bile: dođi mi sada, moj vjerni maču, pratitelju svih mojih djela. Pizarro se nikada nije vratio u Španjolsku. Samo 8 godina nakon smaknuća Atahualpe, 26. lipnja 1541. ubili su ga njegovi vlastiti vojnici. Francisco Pizarro nije se brinuo o svom zdravlju i sigurnosti. Iako je imao tjelesnog čuvara, nije se koristio njegovim uslugama. Njegovi su neprijatelji to znali i uspjeli su ga napasti i ubiti u njegovoj palači u Limi. Lo asaltaron en su palacio de Lima y le causaron la muerte. Brodovi puni srebra i zlata plovili su za Španjolsku. Kralju Karlu V. zlato je bilo potrebno kako bi platio goleme dugove. Prvi su brodovi uplovili u španjolsku luku Sevilju. U arhivima se čuvaju zapisi o osvajanjima i plijenu otetom iz Novoga svijeta. Genoviva Enriquez Macias istražuje stare zapise. Dokumentacija je vrlo precizna, no čini se da su neki Španjolci pronašli način da zaobiđu porez. O ukupnoj vrijednosti plijena opljačkanog u Novome svijetu može se samo nagađati. Teško je izračunati koliko je srebra i zlata doneseno iz Novoga svijeta. Najbliža procjena je oko 185 tisuća kilograma zlata i 16 tona srebra. I sve to prije 1600.
Dio bogatstva nikada nije stigao do Španjolske. Natovareni brodovi bili su laka meta za gusare. Deseci brodova nasukali su se na grebene ili su potonuli u olujama. Tako su mnoga bogatstva naroda Inka nestala u oceanima, zajedno s posadama brodova. Danas ta bogatstva nadahnjuju nove snove. Snove o pronalasku skrivenih blaga. No, poput Eldorada, većina će ostati skrivena. Zlato Inka, krv boga sunca, odnosno blago koje je konkvistadore potaknulo na herojstvo i barbarstvo, i danas ostaje legenda. Odabrao Đelo Hadžiselimović, prevela Nina Grković, tonski obradio Željko Grgurić, spikeri Galina Popović, Miljenko Kokot i Matija Lovrec, obrada Hrvatska radiotelevizija.